Nećemo učestvovati u zajedničkom obilježavanju Dana nestalih u Sarajevu. Mi samo hoćemo da nam predate kosti naših nestalih članova porodice, poručuju porodice nestalih iz Istočnog Sarajeva. Predstavnici organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Istočno Sarajevo odbili su poziv Instituta za nestala lica BiH da učestvuju u zajedničkom obilježavanju Međunarodnog dana nestalih, koji će biti održan u Sarajevu 30. avgusta. Mi to nismo podržali jer smatramo da ne trebamo da idemo s njima više ni u kakvu suradnju, jer nema potrebe. Mi šta očekujemo od njih jeste samo da oni nama predaju one naše mrtve koje mi tražimo, to je naša porodica s kojom smo mi živjeli, volili i još uvijek ih volimo i tražimo. Ovaj poziv me razočarao da se obilježava Međunarodni dan nestalih u Sarajevu i da mi dobijemo poziv od savjetodavnog odbora, a nas nikad niko ništa nije pitao. Niti ću pristati, niti bilo ko sa Sarajevskog romanije regije će pristati da ode u Sarajevo. Jer svi koji se traži su ubijeni na potezu baš čaršija i liče. Sve žrtve su iste, i Bošnjaka, i Hrvata, i Srba. Svi su u bolnici. Ali dajte vi nama podatke za naše nestale posle 32 godine. Tražim to i od institucija Republike Srpske, kao i institute. Porodice nestalih poručuju da nisu zadovoljni radom Instituta za nestale BiH jer su od osnivanja 2008. godine pa do danas pronašli samo 60 nestalih lica srpske nacionalnosti. Prošle godine jedno je pronađeno. Danas u Kosturnici gdje ima 225 tijela u sanducima dole koji se još uvijek traže na identifikaciju, nemamo DNK, ništa. I međunarodna zajednica i revizija je bila i sve je bilo, ali nikakvog pomaka. Znači oni su svoje došli u radu i otišli. Porodice opet ostaje na ničemu. Predstavnici porodica nestalih pozivaju predstavnike Republike Srpske da ih saslušaju i da im pomognu. Porodice sa područja Sarajevsko-Romanijske regije tragaju za 394 nestala lica, dok se u spomin Kosturnici u Miljevićima u Istočnom Sarajevu nalazi 225 tijela koja čekaju identifikaciju.